الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, nekoliko puta već govorili o iskušenjima koja Allah subhanahu wa ta'ala spušta na svoje robove. Malo ćemo početi govoriti, makar jedno ili dva druženja napravimo u iskušenjima kroz koja prolaze islamski učenjaci. Ne svi. Pa ćemo večeras govoriti o dotak se samo malo na kraju. Imam Nesai. Imam Nesai umro je 303. godine po Hidžri. Doćemo do njega, inšallah. Braćo, nema ni jednog Allahovog dželle šanuhu roba da ga Allah neće iskušati. Da ga Allah neće baciti na belaj. Nema ni jednog. Od prvoga čovjeka kojeg je Allah Đelešanu stvorio do onoga posljednjeg koji će da bude. Ili posljednjeg roba kojim će Allah Đelešanu dušu da uzme, kojim će postati meleka smrti. Niko neće biti na dunjaluku, a neće biti iskušan. Niko. Čak ni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, čak ni on kao najbolji poslanik i vjerovjesnik, pečat svih vjerovjesnika, je bio iskušavan. Kad govorimo o iskušenjima, govorimo o belajima. El ibtila na arapskom odnosno jeste, kako kaže kod nas narod, belaj. Kaže uzvišeni hasibe nasu a yutreku wa yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Zar kaže misle ljudi, sračunali sebi, sproveli, da ako budu rekli mi smo vjernici i povjerovali smo u Allaha dželle šanuhu, da će biti pušteni na miru, da neće biti iskušani. Wa hum la yuftanun, da neće bacani biti na različite smutnje, iskušenja, fitne i belaje. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. A mi smo, kaže Allah Želešanuhu, i prije njih narodi koji su bili bacali na iskušenja. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَذِبِ. Da bi Allah Želešanuhu, kaže, ukazao na one koji su, od onih koji su, što su govorili, radili na iskušenjima, to šta? Potvrdili. I da bi se objelodanili oni koji su lažljivci, koji se samo pretvaraju. Jedno govori, drugo rade i muti. Kad ga poklopi iskušenje, promijeni se. Kad ga poklopi iskušenje, istopi se. Kad ga poklopi iskušenje, povuče se. Kada ga poklopi belaj, Allahu Đelešanu vjeru šta? Počne da ostavlja. Vraću hadithu koji bilježi Imam Ahmed u svome Musnedu, bilježi ga Ibn Hibban u svome Sahihu sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže sam Šuajb Arnaut u opaskama na Sahih od Ibn Hibbana. Došao je Sa'd ibn Malik, jedan od ashaba Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, i rekao mu: Eju nasi ašeddu bela'a. Allahu poslaniče, kaže, koji su to ljudi koji imaju najveće belaje? Najveće terete, najveća iskušenja, najveće tegobe, nesreće, bolesti, neimaština. Koji su to ljudi?
protjerivanja, zatvaranja sa ocem, sa majkom. Kad pogledate, braćo, ko isčitava Allahovu knjigu, vidjet će da su svi vjerovjesnici i poslanici nailazili na ovu vrstu iskušenja. Svi. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, el enbijau thummel emfelu fel emfel. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, oni koji imaju najveće belaje jesu vjerovjesnici, thummel emfelu fel emfel. Zatim kaže oni koji su slični njima. Oni koji se poistovjete sa vjerovjesnicima u svome životu, vjerovanju i praktikovanju vjere, predanosti Allahu, njegovome poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i klonjenja od grijeha. Fel emthel, a zatim oni koji su slični onima koji su slični vjerovjesnicima, i tako dalje. Zatim kaže Allahu poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, čovjek će biti iskušavan hasebe dinihi, shodno njegovome vjerskome stanju. Kapat. Čovjek će biti iskušavan shodno njegovome vjerskome stanju. Ako je stanje vjere čovjeka, kako kaže dalje u hadisu, sulb, jako, bit će iskušavan shodno tome. Ako u njegovom fidini rikatu, tankoća, bit će iskušavan shodno tome. Shodno jačini vjere i imana insana, insan će biti iskušavan. Braćo, jedan islamski učenjak, Ebu Ja'la, napisao jedno djelo zove se Tabaqatul Hanabila. I u prvom tomu tamo opisuje između ostaloga kroz šta je sve prolazio imam Ahmed. Ima Ahmed. Između ostaloga navodi ono što je rekao Ahmed ibn Davud al-Wasiti. Kaže između ostaloga, dehaltu ala Ahmeda. Došao sam, kaže imamu Ahmedu, qabla darbi, prije nego što će biti kažnjen i udaran. Vi znate da su imama Ahmeda vlasti tada šta? Zatvorile. Terorista bio. Jabba! Bio od onih koji je rekao Kur'an i Allahov govor. Kapak. I odmah se šta? Ne pode se. Moraš da govori šta vlast govori. On nije rekao šta vlast govori. Iako je tada pokornost halifi šta? Obavezna ili nije obavezna? Ali halifa rekao Kur'an stvoren. On kaže šta? Kur'an nije stvoren. Pa u zatvor. I kaže Ahmed ibn Davud, kaže, došao sam prije nego što će biti kažnjen i udaran. Pa sam mu rekao, ja bi Abdallah. Kaže, alejke ajaru. Walake subjanun, vente ma'adhurun. Kaže, usahilu lehu el iđabe. Kaže, rekao sam mu, o Ahmedu, o Ebu Abdullah, tako je bio zvat. Ja mu je sin, najstariji zvat. Ima mu bilo Abdullah, Abdullah ibn Ahmed, autor čuvenog Kitabu Sunne. I onaj koji je prenio njegov musned, znači ostalog, ha, kaže, ti kaže, vola li za sebe imaš šta? Porodicu. Voleke Šibijan, imaš sitnu i malu djecu. Znate kako dolaze ljudi kad si u balan, kaže, deba, pusti to kraj, imaš ti, pazi na djecu, pazi na ženu, imaš ti. Ha, jel tako nije tako? Odmah ti s te strane udara. Da te šta? Da te pokosi, da kažeš, pa stvarno jest tako. Da ću ja popustiti. U ente ma'adhur, i ti, kaže, imaš opravdanje. Kaže, u sehilu lehu eli džabe. Kaže, ja sam ga pripremao šta? Da on, kaže, se odazove na ono što vlast poziva. Da i on kaže šta? Kur'an je stvoren. A to je, braćo, pitanje kufra i imana. To rekneš, odeti.
Pa kaže, pa mi reče imam Ahmed, in kane hada aqluke ja Eba Sa'id. Fa kad istarahat. Kaže, ako je to kad je tvoj razum, tvoj mozak, što si ti meni sad došao sa tim, ti si onda šta? Fa kad istarahat mi bi preli, nema tebe ništa. Da ja popustim, nema toga ništa. Pa šta je bilo sa imamom Ahmedom, vam je to poznato, jednom smo govorili ovdje. Udaran, bičeva, u lance vezan i 24 mjeseca u tamnicama je proveo. Samo zbog riječi. Samo zbog riječi koje je Kur'an kelamullah. Kur'an je Allahov govor. Samo zbog toga. Vi znate, braćo, da su ljudi, braćo moja draga, iskušani sa mnogim stvarima. Nekome Allah subhanahu wa ta'ala dadne imetak. Čovjek, smatrajući da je to dobro za njega, ne zna da je tu u tebe možda u njemu šta? Veliki belaj koji će mu se razbiti od glavu. Koliko je puta se to dogodilo? Nekome Allah Đelešanu dadne zdravlje, puca od zdravlja. Puca od zdravlja, subhanallah i ravim. Ali ne zna da ga Allah Đelešanu baš s tim zdravljem će baciti na belaj. Koliko je žena kojim je Allah subhanahu wa ta'ala dao ljepotu, pa su se divile sebi, pa su otišli u zina ili blud. Ljepota je odjela gdje? U belaj. Koliko je ljudi kojim Allah subhanahu wa ta'ala dao kuću prostranu i uživali su u njoj godinama, pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da ta kuća postane njima džehennem. Koliko je ljudi kojima Allah Đelešanu dao posao i posvijetio čovjek čitav svoj život u tome poslu, pa je taj posao postao za njega bankrot i postao za njega belaj. Koliko je ljudi koji su oženili određenu ženu zbog određenog razloga, pa mu je ta žena postala belaj i tako dalje. Ljudi to ne shvataju i ne razumiju dok god taj belaj ne dođe insanu. Braćo, vi kad pogledate, najveća iskušenja od samih poslanika su imali ko? Njih. Petorica. Petorica odabranih poslanika. Kada pogledajte malo između ostaloga njihovu biografiju kroz kuranske ajete, vidjet ćete kakva teška iskušenja su oni imali. Prvi je ko? Nuh alaihi salam, drugi Ibrahim alaihi salam, treći Musa alaihi salam, četvrti Isa i peti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. A kad opet uzimate i kad pogledate, jednog ćemo večera samo da izdvojimo. Koji će biti dokaz protiv nas. Kaže Allah Đelešanuhu, inni ja'iluka lin-nasi imama. Kaže Ibrahimu alejhi selam, šta ja ću te, kaže, učiniti da budeš ljudima šta? Imam i vođa. Pogledajte, braćo. Tri takozvane nebeske vjere su sve uprli u njega. Židovi se fataju za njega. Kršćani također, a mi Bođe. I kažemo da je on šta? Imam, imam. Kod sve tri te religije, odnosno vjere kojima je Allah Đelešanu slao poslanike i knjige, Ibrahim jeste od osnova. I Allah Đelešanu je rekao i obećao da će ga učiniti da bude imam i vođa ljudima. I da hoće ljudi da se sad ujedine, ne mogu to da izmijeni. I tako je Ibrahim alejhi selam prihvaćen. Vi znate, u
Palestini su Haram Ibrahimi, takozvani, onaj, podijelili su, nekada je bio rukama muslimana, sad su ga na dva dijela podijelili. Jedan židovima, drugi muslimanima. I tako planiraju sa Mesdžid al-Aqsa da urade trenutno. Kaže uzvišeni, وَمَنْ أَحْسَنُ مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Ima li, kaže, boljeg od onoga koji je predao svoje lice Allahu i još usto dobra djela čini? وَاتَّبَعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Ima li, kaže, boljeg insana od onoga koji je svoje lice predao Allahu? وَهُوَ مُحْسِنٌ. I dobra djela čini. Braćo, esleme veđhehu lillahi. Vi znate, braćo moja draga, kad čovjek dođe kod predsjednika, kod direktora, kad ga pozove, kada mu direktor nešto ili predsjednik govori, kako gleda u njega? Ne trmi, ne miga! Svaki pogled direktora ili predsjednika za njega je naredba. Jel tako ili je tako? A kad nekoga ne podnosiš i kad je taj na niskoj razini kod tebe, začas mu okreneš lice, ne gledaš u njega, a nekada i leđa. Jel tako ili je tako? Zamislite kada Allahov rob se preda svome gospodaru, kako je njegovo lice prema Allahu dželešanuhu. Svaka naredba izvršaje se. Svaka zabrana kloni se. Jer je predao svoje lice svome gospodaru, ne trmice gleda na svaku naredbu ili zabranu. Vahuma mohsinun. A usto je šta? Mohsin. أن تعبد الله كأنك تراه ده بوجه يا شاء الله جل شأنه كاو ده قشتا بنيش ده إحسان واتبع ملة إبراهيم حنيفة إي كو يسليدي كاجه تشستو إبراهيم وشتا بيهو طولي داتي كاكو الله جل شأنه ko bude takav i takav i takav, a zatim slijedi Ibrahimovu vjeru, jeste od onih koji je najbolji. Jeste od onih koji najbolji. Nema boljeg insana na dunjaluku od onoga koji bude predao svoje lice Allahu dželešan dobra djela činio i slijedio vjeru čiju? Muhammedu ili Ibrahimovu? Ibrahimovu. Ali ko slijedi milete Ibrahim, Ibrahimu vjeru slijedi čiju? Muhammedovu sallallahu alaihi wa sallam. Thumme vuhajna ilaih, kaže Allah jalešanuhu. I mi ti objavljujemo Muhammede. An te tebi'a milete Ibrahima. Da slijediš vjeru Ibrahimovu. Oma kane minal mušrikin. A on nije bio mušrika. Hanifa. Oma kane minal mušrikin. Čistu vjeru, a Ibrahim nije bio od mušlika. Kome se ovdje naređuje? Naređuje se kome? Muhammedu sallallahu alaihi wa sallame, ani teba millete Ibrahima halifa. Da slijedi šta? Čistu Ibrahimovu vjeru. Naređeno onima koji se budu poveli, zatim bit će najbolji. A samome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naređuje, thumma uhayna ilejk, naređuje, kaže, zatim mi tebi objavljujem, meni tebi millete Ibrahima hanifa, da slijediš čistu Ibrahimu vjeru. Oma kane minel mušriki. A on nije bio mušrik, bio šta? Iskreni muvahid. Znači šta je naređeno ti je da slijediš Ibrahimu vjeru, on ti je imam, on ti je predvodnik, on ti je i Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, to isto također naređeno. Inna evla nase bi Ibrahime lalladine tebavu hadan nabiju u lalladine amanu. Kaže, najpreći ljudi Ibrahimu jesu oni koji su ga slijedili. Ha? وَهَذَا النَّبِيُّ يَوَا جِرَوْيَسْتِهِ مُحَمَّدِ صَلَى اللَّهُ وَسَلَمَ وَالَّذِينَ آمَنُوا. I oni koji šta djeluju. Najpreći su oni Ibrahim. A pa se sad ovo. Pa se sad ovo.
Allah ga iskušao da je bačen u vatru. Na, Ibrahima. Bačen u vatru. Onaj koji te treba da bude uzor, za kojim se povedeš, i koji je poslat ljudima da bude imam i naređeno poslaniku sallallahu alejhi ve selleme između ostalog da smijeni vjeru Ibrahimovu. Allah dželešanu ga iskušao belajom kakvim da su ga ljudi u vatru bacili. Subhanallah. A ti hoćeš da se spasiš? Ti hoćeš klimu da imaš klimu? Što je bačen u vatru? Zato što je bio pokoran svome gospodaru, nepokoran onima koji obožavaju mimo njega. Pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i onome što mu on objavljuje, a nepokoran onome što su ljudi svojim rukama krojili. Klesali, danas pišu. Onda su klesali, kipove pravili, obožavali i tu dan se kretali, šta nare, danas pišu. Zakon jedan, zakon drugi, zakon treći, sve protiv tebe. Sad ti im ga iskušao, ha? Pa je rekao lažeš kad su ga basi, ja naru kuni brden u selamenu, ala Ibrahim, vatro budi šta? Hladna, selame. Spasao nas na za Ibrahim. Zašto? Zato što je Ibrahim bio onaj koji ne udobila krivuda, ako mi nas da baci, mi bi izgorili. Nema drugi. Zašto? Zato što smo puni krivina. Mi bi izgorili. U patnji izgorili. Jer smo nepokorni Allahu Đalešanu. Svoje lice nismo njemu predali. Nego predali smo dunjaluku, ženama, televiziji, a? Poslu. Pa ga iskušao, ovo je prva, brojte. Pa ga iskušao što ime da nema djecu. Nema djecu. Može se slikati. Poznu starost dočekao, djece nema. Osjedio, oronuo, nema djece. Je li to belaj ili je belaj? To znaju samo oni koji djece nemaju. Da poželi da ima svoje dijete, svako poželi. Ali ne zna, kaže sice gladnom, ne vjeruje, odnosno onaj koji ima tu blagodat, ne zna kako je ono koji nema. Ja, sad ćete vidjeti kako to dijete mora biti belaj za babu. I u džehennem ga baciti. Pa ga je Allah Đelešanu u poznim godinama obradovao sa porodom. A, maša Allah. Jesi vidio? Zatim mu naređuje u snu šta da uradi. Kad je dijete ojačano, kao je najdražnije bilo, kako kažu mu u Fesim najboljim godina, kaže, naređujem Allah Đelešanu, da ga mora šta? Zaklat. Sad je rovjesnika šta? Istina. Istina. Pogledajte belaja iskušenja. A jel to vas neko? Jeste li iskušani sa tim? A? Jesi iskušan s vatrom, jesi iskušan da nemaš poroda, jesi iskušan da ga moraš zaklat kad ga i dobio. Ja znam da ima ljudi koji bi rekli da mi je dobit porod, pa makar ga ja svojom rukom možda zaklao. Ko želi porod, ko nema. Pa je iskušan sa nevjerstvom svoga oca. Zamislite. Poslanik od Allahovi poslanika, koji mu knjigu Allah Đelešanu objavljuje, njegov otac neće da povjeruje. A sad zamisli blagodati tvoje i tvoj otac vjernik. Zamisli. Ili koji je preselio, preselio sa imanom. A Ibrahimov otac poslanika, najodabranijeg od najodabranijih, kako se kaže, ili među najodabranijim, Allah Đelešanu hu baca ga na belaj da šta? Njegov otac biva čime? Nevjernikom. Dalje. Pa je iskušan da njegov narod također šta? Postaje vjernički ili nevjernički? Nevjernički narod. A narod Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme prima vjeru s kojim je došao. A poslaniku sallallahu alejhi ve selleme naređeno se povede za Ibrahimom alejhi selam. Pa je iskušan da ga njegov otac tjera od svoje kuće. Je li tako ili je tako?
i njegov narod. Pa je iskušan sa susretom sa najzločestijim vladarom koji je tada na Dunjaluku bio. Nimrud, tako zvani. Koji je šta rekao? Ja sam taj koji oživljava i daje život i daje smrt. Susret. Insan izbjegava da se sretne sa običnim grešnikom, a zamisli da dođeš pred onoga koji je najgori od najgori. Koji ubija i život daje, kako on kaže. Pa je između ostaloga iskušan s čima još? Sa obrezivanjem. I ovo ćemo kasnije spomenuti. Ali ovo između ostalog ulazi u ovo iskušenje. Tako znamo iskušenje bedanije ili iskušenje tjelesno. Tjelesno iskušenje. U 80. godini naređujemo subhanahu wa ta'ala da se mora šta? Obrezati. Vi znate da se danas obrezivanje vrši kad je dijete šta? Malo. Najbolje u 7. dan. Zamislite, 80 godina insan napuni i zatim ti dolazi naredba tvojeg gospodara, se moraš obrezati. A? Sad opet ćete bolnicu odvezati. Pa će ti napraviti tamo lijepu operaciju, niješ ni osjetiti, tu spavaju te. A zamisli kad to moraš da uradiš sa sjekirom ili gradinom, kako se kaže, kako došlo u rivajetu, kao što im to uradi. Naredi, odmah izvršava. Pa je iskušan da mu jedan od vladara htio osilovati njegovu suprugu. Gledaj bilježba muslim. U svome sahihu. Ko zna za taj slučaj? Zna li kod vas? Njegova supruga Sara je bila jedna od najljepših žena tog vremena. I kad je došao u područje gdje je vlada ovaj, špijuni njegovi su obavijestili, dolazi taka i taka. Pa je naredio mu se dovede. Pa je krenuo prema njoj, pa laže, šango zove, pa drugi, pa treći put, pa gala. Kad je vidio da ne može, onda je pustio, još je dao njoj robinju. Evo ti robinja, robinja Hadžer. Pa je ona dovela do Ibrahima Risa. Nije mogu. Ali je iskušan otet od nje, idemo. Zamislite to. A, da sad neka vlast i vladar neki tvoju ženu iz kuće ti uzmu i odvedu da, je, da radi sve nešto hoće. A mnogo i braći i braćo draga rade ovu. Rade ovu, da znate dobro. Ja sam to svojim ušima imao priliku da slušam. Svojim ušima. O ti izvjeri, o ti izvjeri. Gdje sam tako mi ambađa da žena? I to u srcu arapskog svijeta. A? U srcu arapskog svijeta. I iskušan je između ostaloga sa praktikovanjem šerijeta kojeg mora uspostaviti. Iskušenje to. Zato se kaže, braćo moja draga, za teklif da je me šaka. Ono što ti Allah Želešanu propisuje jeste tebi šta? Teško. Jeste teško, nema šta da se pravdaš. Valja sa abdesit kad je i minus 20 na saba ustati. Valja klanjati jaciju pa makar čitav dan da si sino kupio. Jel tako nije tako? Valja ti posti pa makar bilo 40 stepeni vani. Na šaka? Yes. Ideš na hađ pa makar ne znam imaš zdravstveno stanje dobro, pare moraš otići. Ko je bio na hađu kad su gužve, zna dobro da je li tam nije pohađa bilo? Ili je gužva, je li teško bilo? Gužva. Valja hoda, je li bilo dobro? Nije bilo teško. Maši, gužva, je li bila gužva? Jes, ali Allah olakša. Allah olakša, ali je bili... Nije ko kod kući? Pa nije. A treba kad to čini. Zatim, između ostalog, Allah Đelešanu naređuje mu pet stvari vezane za glavu i pet stvari vezane za tijelo. Ko zna ovi pet stvari, 10 maraka. Pet za glavu, pet za tijelo, koje je Allah Đelešanu Ibrahim naredio da mora da ih izvrši. I jedan miris. Pet maraka, jedan miris.
Šta im je naredio za glavu, vezani propisi za glavu? Čega? Ha? Brijanje glavi, jok. Potkresivanje? Brkova. Druga? Ne. Pranje nosa? Pranje? Usta? Misvak mu propisao. I propisao mu da se mora češljati na razdeljak. Ko su mora? Mora su redit! Dotad su ljudi hodali kako su hodali. Jok, kad si postao predan Allahu, čiste vjere, nema, mora da se središ. Musliman je čistin san. Zatim propisujem 5 stvari za tijelo. Zna li ko dobija isto opet? 5 maraka, 10 maraka i mirisat. Ejba. Dobro. A ne mene dvojica. Dobro. Pijama. Le. Jeste? Još? Ja to. To je rekao on. Da nije čišćenje. Allah je dik. Čišćenjem, znači idemo nabrati sve jer se ovo snima. Naredio me šta? Da se mora obrezati. Obrezao se. Naredio me da mora, da mi oprostite na izrazu, da uklanja dlačica oko stidnoga mjesta. I naredio me da to čini ispod pazuha također. Naredio me šta? Da obrezuje nokte, ne smiješ hodat ko životinja više. Ja. Da ne znam ti neko pogrešio. Ljudi, tada nije bilo propisano da se tu puštali su nokte koliko bude. Došao sad, moraš ih obrezivati. A danas ih puštaju, da vidiš, po 2 centa. Najma jednog profesora Nazaru, kad sam bio u srednjoj školi, ovaj ovdje pusti nokat, ovaj ovdje. Ima o njemu taman centimetar ripu. Ovaj i ovaj, pušta, sve ti je to, isti normalno. Naredio ti, ti došao nazad da predaješ, mene učiš islamu, ti došao ko životinja ovdje. A? I naredio ime što da se mora prati vodom nakon velike i male nužde. Pogledajte se. Do tad nije bilo. Sad, o, propisi, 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 propisi. Oko tebe ljudi hodaju opet ko životinje. Ne peru se, ne briju se, ne počinju. Nisi to životinje. A ti zima moraš to da uradiš. Ali u tome šta? Spas. Spas. I tako je za vjernika. I ko se znači poistovjeti sa vjerovjesnicima i poslanicima, dolazi do belaja, dolazi do belaja. Još samo da spomenu za imama, imama Nesaja. Imam Nesaji, braćo, jedan od najvećih islamskih učenjaka koji je bio na Dunjaluku. Napisao je djelo svoje, zove se Sunen, između ostaloga napisao je preko 30 djela, umro 303. godine po Hidžri, a preko 30 djela napisao. Sunen Nesaji, ga ovdje ispred nas, je jedno od 6 knjiga koje su najispravnije i najtačnije prihvaćene kod ehli suneta vel džemata. U kojem je sadržan sunet Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Taj sunet je između ostaloga prokomentarisao Sujuti, imam Sujuti i Sindi. Evo ovdje sam donio samo nusku da vidite. U nekoliko tomova. Napisao između ostalog djelo Kitabu du'afa wal matrukin, djelo znači kojim je sabrao sve slabe prenosioce one od kojih se hadis uzima. Napisao je Sunen al-Kubra, koji ima nekoliko velikih tomova, i ovaj Sunen ima nekoliko tomova. Čovjek koji je bio jedan od najvećih poznavaoca hadijske znanosti, pamćenja, prenošenja i poznavanja, znači koga biografije samih prenosilaca. Napisao je jedno djelo, zove se Hasaisu Ali, ili specifičnosti Alije. Njegove vrline je sabrao unutra u to djelo. A Alija je onaj kojim je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem još za njegovog života obećao šta? Džennet.
Onaj kojim je, između ostalog, kad je bio oslobađanja Kajbra, rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, sutra će se bajrak dati, ili sutra ću dati bajrak čovjeku koji voli Allaha i kojeg Allah šta između ostaloga. Pa su svi se takmičili, ko će da bude taj. A Ali je izostao. Obolio na oči. Nije bio ni prisutan. Pa je bajrak suti dan dat Ali, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme pljuvačkom svojom potrljavom proočima pa je progledao. Dela ibn Nubuve. Dokaz i vjerovjesništva i poslanstva. Ha? I tako dalje, i tako dalje. Kaže između ostaloga, kada imam unese i došao u Damask, našao je u Damasku da ljudi ne vole baš toliko Aliju radijallahu anhu. Zbog spora koji je bio između Alije i Muavije. Jer je Hilafet bio u rukama Alije, on je bio u Kufi. A Muavija je bio između ostalo namjesnik Damaska. Dogodio se spor, o tome ne bi želio da govorio večeras. I došlo je do velike bitke i rata i tako dalje. I nakon smrti jednog i drugog, znači Damask je bio sta, otprilike nisu volili Aliju radijallahu anhu i oni koji se poistovijete sa njima ili koji hvale recimo Aliju. Jok. Iako je obećan u džennet, iako je bio zet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. Kako kaže mi temi, rahimahullah, ali ja je bio upravo i gotova stvar, zaključeni se. Pa kad je došao, to je vidio, između ostaloga, pa je napisao to djelo, pa su mu prigovorili i rekli zašto nisi napisao ili zašto ne napišeš nešto o vrlinama Muavi. Pa je rekao šta da napišem. Šta da napišem? La ešba Allahu batnehu. Da napišem ovaj, da Allah ne nahrani njegov stomak nikad. Pa su ga uzeli, na njega navali, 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 dok nisu bili. I tako je preselima Mesari. Šta je rekao on? On je rekao hadith koji bilježi ima muslim sume sahihu. Samo to je rekao. On se kaže, nema Muavija toliko vrlina kao što ima Alija. Ali ima hadis takav i takav, da Allah ne nahrani njegov stomak nikad. Rivaje bližima muslim sume sahihu, kada je Allah poslanik od Ibn Abasa, naredio Allah poslanik od Ibn Abasa, rekao mi idi pozovi mi Muaviju, pa je otišao pa kaže dođe nazad šta je, kaže on kaže jede, idi opet ga pozovi, opet dođe kaže on jede, pa je rekao Allah poslanik sasvim, la ešba Allahu batnehu, da Allah nikad njegov stomak ne nahrani. To je tako Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Raz pa kod islamskog učenjaka, jel ovo za njega ili protiv njega i tako da ne bi o tom. Ali je Nesai rekao samo ovo, šta da napišem za njega, pa je rekao ovaj hadith. Rekao hadith, govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa su ga zbog toga šta? Ubit. Znanje ubit. Znanje. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Ima neko nešto.